Milica Pančić je najbolja među najboljima u osnovnoj školi Nikola Tesla u Novim Banovcima. Odličan đak koja osvetlila obraz škole na brojnim takmičenjima, dalje školovanje nastavlja u 10. Beogradskoj gimnaziji. Od mnogih diploma koje je osvojila iz različitih predmeta, jedna se ipak ističe. Najdraža diploma mi je iz biologije koju sam osvojila ove godine na okružnom takmičenju koje se održavalo u Erdeviku. Tamo sam osvojila drugo mesto i to mi je najdraža diploma do sada. Učenici pomenute škole su učestvovali na brojnim sportskim takmičenjima, ostvarivši izvanredne rezultate. Drugi su bili u fudbalu u opštini, dok su u rukometu na okružnom takmičenju bili treći. Nikola Tiodorović kao član ekipe trenira fudbal 8 godina. Izdvaja se i po samostalnim sportskim uspesima, upravo zbog toga je proglašen za sportistu generacije. Moj najveći uspeh je atletika. Tu sam na opštinskom takmičenju u skoku dalj osvojio prvo mesto, na okružnom takođe prvo i na međuokružnom sam osvojio drugo, gde sam se plasirao na školsku olimpijadu Vojvodine koju su održali u Novom Sadu. 12 učenika su nosioci Vukovih diploma. Pored njih svi odlični su takođe nagrađeni, dok je za najbolje škola spremila. Za đak generacije smo spremili i za sportsku godine satove su dobili od sponzora, a škola ih je darovala poklonom po želji. Mi imamo običaj da pitamo decu šta im treba, da im ne kupujemo nešto što možda već imaju. Tako da je đak generacije Milica dobila telefon, pošto ga nije imala ili imala stari, a sportista godine naravno sportista dobio patike. Prethodnu školsku godinu je završilo 107 osmaka. Degeneracija je bila uspešna, svedoče rezultati završnih ispita. Iz srpskog jezika i književnosti su bili prvi u opštini Stara Pazova, a ukupnim rezultatima svih škola sa teritorije opštine su zauzeli visoko drugo mesto.